Veoma su zastrašujući prizori kada šumski požari gutaju hektare šume. Divljač panično traži spas i napušta stanište, dok su štete koje za sobom ostavlja vatrena stihija ponekad nenadoknadive. Uz direktno tu je indirektna šteta, socijalni aspekt, posljedice po turizam, poremećaj biodiverziteta. Samo u periodu od 2013. do 2020. godine ove štete su u Tuzlanskom kantonu premašile 4,5 miliona konvertibilnih maraka. U periodu od 2013. do 2020. godine zabilježeno je negde oko 316 požara, gdje je ta opožarena površina zavatla, znači, šume i šumsko zemljište u površini od oko 1121 hektar. U prvih šest mjeseci ove godine situacija je nešto bolja. Uposlenici javnog preduzeća Šume Tuzlanskog kantona intervenisali su na 7 požara, a šteta je procijenjena na 220.000 konvertibilnih maraka. Mi smo u ovoj godini spremno dočekali ljetni period. Imali smo pripremljene sve dokumente koji su potrebni, koji prate naš rad, i po izbijanju prvih požara odmah smo mobilisali u skladu sa našim planovima, mobilisali naše uposlenike. Nakon svakog požara veliki se napori ulažu u rekultivaciju opožarenog područja, postupak koji traje godinama, ali koji se kontinuirano obavlja na području Tuzlanskog kantona. Pored toga što javno preduzeće upravlja šumama i vrši eksploataciju šume, ono vrši i određene, znači, te radnje koje se odnose na pošumljavanje, obnovu šuma, tako recimo na bazi godine pošumi se negde oko 170 hektara, znači zatim se negde oko 440 hektara izvrši njege nad već zasijanim kulturama. Na godišnjem nivou vrijednost ovih radova je 650.000 konvertibilnih maraka, a sredstva obezbjeđuje preduzeće Šume Tuzlanskog kantona iz svog poslovanja. Odgovornost prema našem šumskom blagu bi međutim trebala biti kolektivna. Mi smo šume naslijedili od svojih predaka. One nama nisu date da mi njih iskoristimo, nego su nam privremeno date na upotrebu i da ih bolje ili bar u obliku u kojem smo primili predamo našim nasljednicima. A što ćemo predati nasljednicima ovisi o svakom pojedincu. Građani Tuzlanskog kantona još uvijek mogu biti zadovoljni. Naše šume obiluju velikim brojem endemskih vrsta o kojima treba misliti svaki put kada u prirodi zapalite vatru.